U vremenu savremene tehnologije imamo mnoge raznovrsne novčane transakcije. Neko od njih su dozvoljena trgovina, a neko od njih su zabranjena kamata. Kamata je od najvećih grijeha i od sedam upropoštavajućih grijeha. Allahova kazna za one koji jedu kamatu je bolna na dunjavku i na ahiretu. Kamata je uzrok uništenja bereketa u metku. Kaže Allah, Allah uništava kamatu, a uvećava sadaku. Allah ne voli svakog nevjernika griješnog. Kamata se pojavljuje u određenim vrstama imetka, došlo je u hadisu, zlato za zlato, srebro za srebro, ječam za ječam, pšenica za pšenicu, datule za datule, sol za sol, isto za isto, mora jednako za jednako, iz ruke u ruku. Pa ako ove vrste prodajete jednu za drugu, prodajite u kojoj god ko očiniti hoćete, ali iz ruke u ruku. Dvije su vrste i u kojim se javlja kamata. Prvo su novčane valute, poput zlata i srebra, i poput njih su papirne novčanice. Druga su jestive stvari koje se prodaju za premini, a tu spadaju četiri stvari, ječam, pšenica, datule i sol, i njihov propis dobiva sve ono što se jede i prodaje u zapremini, poput riže i kukuruza. Postoje dvije vrste kamate. Prva, vrsta je kamata viška, a to je da se prodaje stvar u kojoj se javlja kamata za istu tu stvar u drugoj količini, kao da prodaje staro zlato za novo zlato, gdje se njihova težina razlikuje. Došlo je u hadisu, zlato za zlato, isto za isto, to jest, mora imati istu težinu. Druga vrsta je kamata odgode i ona je dvije vrste. Prva vrsta je da se poveća iznos duga nasuprot odgađanja roka isplate duga. Druga vrsta je da se ne desi potpona razmjena i preuzimanje dobara u kojima se javlja kamata, kao da proda zlato za srebro, ali bez preuzimanja protivrijednosti, ili proda datule za pšenicu bez obostranog preuzimanja. Došlo je u Hadisu, nema smetnje što bude iz ruke u ruku, a što se odgodi, to je kamata. Papirne novčanice imaju propis zlata i zebra i svaka od njih je zasebna vrsta. Shodno ovome, nije dozvoljeno prodavati jednote istu valutu kao da proda stotinu maraka za stotinu maraka, osim da to bude u istoj vrijednosti uz obostranu preuzimanje. Dozvoljeno je da se proda jedna za drugu valutu, makar se iznosi razlikovali, kao da dvije marke proda za jedan euro uz uskov da se obje strane ne raziđu, prije noga se desi potpuno obostranu preuzimanje iznosa. Ono što banka isplaćuje na ušteđevinu je kamata, koji nije dozvoljno koristiti. Isto tako kamata je uzeti dug od banke ili nekog drugog i vratiti više od posuđenog iznosa. Od vrste kamate je i trgovine ajine, a to je da osoba kupi od druge osobe neku stvar po višoj cijeni na dug. Kao da to bude hiljadu maraka, koje će platiti za godinu. Zatim tu stvar proda istoj osobi za nižu cijenu, za 700 na primjer, ali da mu odmah isplati te pare. Suština ove trgovine jeste je posudio 700 da mu vrati 1000 za godinu. Čuvaj se kamate, njena završnica je jadna i njena kazna je bolna.